Ocijek za geografiju na Prirodnom matematičkom fakultetu Tuzla osnovan je 1999. godine. Osnivač i dugogodišnji voditelj Ocijeka do svog penzionisanja, profesor dr. Salih Kulenović, rado se na okruglom stolu o temi geografija razvojni pravci osvrnuo na dvije decenije rada Ocijeka, ali i ono što je tome pretodilo u vrijeme zajedničkog djelovanja sa historijom na Filozofskom fakultetu u Tuzli. Imali smo problema sa kadrovima, sa svim, međutim, ovaj... Išlo je to nekako, evo, ovaj, došlo se do 20 godina. Nadam se da, da će i u buduće ovaj ocijek egzistirati ovdje. Od akademske 2018-2019 ocijek za geografiju ima aktivna dva studijska programa. To su studijski program geografija i studijski program turizmologija. A, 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 cilj ovog današnjeg okruglog stola jeste da se daju nekakve smjernice kako dalje da razvijamo studijski program geografija, prvenstveno imajući na umu da smo kroz Erasmus program inovirali studijski program drugog ciklusa i sljedeći korak nam je da tom programu prilagodimo i ovaj fundamentalni program, odnosno program prvog ciklusa studija. Ocijek je već u stvari uspješnu saradnju sa Prirodno-matematičkim fakultetom iz Novog Sada. Već deseta godina imamo intenzivnu saradnju nas nekolicina iz Novog Sada i od prvog dana smo se ovdje osjetili kao u svojoj kući i tako smo i nastupili u radu sa studentima, sa kolegama i drago nam je da je za ovih evo, već desetak, od prilike deseta godina i odsek za geografiju izvjetno napredovo da ima nekoliko mladih ljudi koji su među doktorirali i da se ide napred, a ako imali smo malo tu ovaj, pomoć i utela i mi onda smo za, veoma zadovoljni. Razvojne planove ocijeka geografija pozdravila i rektorica Univerziteta u Tuzli profesor dr. Nermina Hadžigrahić. Jedan od prioriteta je razvoj smjera turizmologija kroz sklapanje ugovora sa fakultetima u okruženju koji školuju ovakve kadrove, formiranje nove uže naučne oblasti te pisanje i licenciranje studijskog programa drugog ciklusa.